Razmatranjem prijedloga zakona o oružju i municiji Narodna skupština Republike Srpske nastavila je 10. redovnu sjednicu koja je počela 1. marta. Ovim zakonskim rješenjem precizirani su uslovi i postupak nabavljanja oružja i municije, izdavanje isprava o oružju i njihovog oduzimanja, kao i vođenje evidencije o oružju i municiji i nadzor nad sprovođenjem zakona i kaznene odredbe. Novina je da će oružni list važiti 10 godina, odnosno duplo duže nego do sada, kao i da će obuke biti oslobođena lica koja su u profesionalnom radu već osposobljena za rukovanje oružjem. Sjednicu prati Tanja Blagojević. Tanja, šta će poslanici još razmatrati? Pred poslanicima i nacrt zakona o visini stope zatezne kamate kao predlog opozicije. Program rada Narodne skupštine Republike Srpske za ovu godinu, predlog strategije razvoja obrazovanja Republike Srpske za period 2016-2021. Godina, kao i nacrt strategije podsticanja stranih ulaganja u Republiku Srpsku od 2015. do 2020. Kada je riječ o predlogu zakona o oružju i municiji koji poslanici još razmatraju, njegovo donošenje bilo je neophodno jer je u zakon potrebno ugraditi odredbe u vezi sa legalizacijom oružja i amnestijom od odgovornosti, jer je nadležni zakon prestao da važi. Jedan od razloga jeste i potreba međusobnog usklađivanja zakona o oružju i municiji u Bosni i Hercegovini uz uvažavanje ustavnog uređenja BiH. Resorni ministar Dragan Lukač objasnio je da je usklađivanje zakona obaveza utvrđena izveštajem Evropske komisije o napretku BiH za 2014. godinu, a koja je istovremeno i dio sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. S obzirom na to da je bilo neophodno izmijeniti gotovo polovinu odredaba, predlagač se opredijelio za novo zakonsko rješenje. Poslanici oba bloka saglasna su da je ovaj zakon neophodno donijeti, a svoje primjedbe pretočili su u amandmane. Pogledajmo izjave. U cilju usklađivanja sa standardima u regionu, međunarodnim standardima propisana je kategorizacija oružja, te se oružje razvrstava u 4 kategorije. Kategorija A, kategorija B, kategorija C i kategorija D. Ovim zakonom uređuje se postupak nabavljanja oružja i propisuju se uslovi za nabavljanje oružja. Za fizička lica, pravna lica i preduzetnike, povjeravanje oružja korisnicima u pravnom licu i preduzetniku, nabavljanje bitnih dijelova oružja, municije i ispravljanje municije. S tim u vezi propisuju se isprave o oružju kao jedno od ključnih pitanja koje je potrebno propisati sa ciljem usklađivanja zakona o oružju i municiju u BiH međusobno i sa pravom Evropske unije. Poštovani ministre, ono što nije obrazloženo, nemoguće je pobijati žalbu. Evo ja sad postavljam pitanje. Na šta će se neko žaliti ako nemamo obrazloženje? Da li je to da je odbijen vezano zato što je uživalac alkohola, konzumira opojne droge ili druga omamljujuća sredstva, izraženo poremećeni porodični odnosi, sukobi sa okolinom, agresivno i ekscesno ponašanje i druge okolnosti koje ga čine nepodobnim za posjedovanje naoružanja? Smatramo da je potrebno da se preciznije definiše privremeno oduzimanje oružja, municije i isprava oružja u slučaju vođenja prekršajnog, odnosno krivičnog postupka, jer se u praksi može desiti da se oružje privremeno oduzima od vlasnika i zbog vođenja prekršajnog postupka, zbog počinjenog prekršaja iz oblasti bezbjednosti saobraćaja ili vođenja krivičnog postupka zbog počinjenog krivičnog djela protiv bezbjednosti javnog saobraćaja, što svakako nije cilj predmetne odredbe, jer su članom 11 zakona jasno definisani uslovi za nabavljanje oružja kategorije B za fizička lica.